spreman i Lazar koji bi trebalo da je u društvu učenika osnovne škole Maksim Gorki koji su doprinjeli da njihova škola bude proglašena još jednom za najuspješniju podgoričku sportsku školu. Lazare, je li bilo teško odbraniti titulu? Dobro jutro, Ana, još jednom od ekipe sa terena. Pa nije im bilo teško jer prije svega ovo su sjajni sportisti. Ovoga jutra, kao što si navela, družimo se sa učenicima osnovne škole Maksim Gorki. Oni u ovom trenutku treniraju i pripremaju se za neka naredna takmičenja, a tu je i njihov profesor fizičkog i trener, gospodin Milan Drobnjak. Dobro jutro. Dobro jutro, pozdrav gledaocima vaše televizije. Dakle, u okviru Lige osnovnih škola Podgorice, vaša škola proglašena je za najbolju. Koliko vam ovo znači kao profesoru fizičkog i njihovom treneru? Vi sa njima provedete skoro pa cijeli dan i na neki način dođu kao vaša djeca. Pa da, jako nam znači ovo takmičenje iz više aspekta. Znamo da je plivanje veoma važno za školski uzrast zbog razvoja kompletnog organizma. Kao profesor fizičkog vaspitanja smo u obavezi da predlažemo djeci da sportove koji nisu predviđeni nastavnim planom i programom, tako da plivanje i ovo takmičenje ima ogroman i nemjerljiv utjecaj na njihov razvoj. Od ove godine uvedeni su novi sportovi, basket 3x3 plivanje. Kako su djeca reagovala kada ste im predložili takmičenje u plivanju? Moram da pohvalim ideju Sekretarijata za sport opštine Podgorica za takmičenje u plivanju osnovnih škola koje se organizuje prvi put na bazenima sportskog centra Morača, koji su bili sjajni domaćini. Učenici su sa velikim oduševljenjem prihvatili samo takmičenje. Naša škola je uzela učešće sa 40 plivača od 4. do 9. razreda i sa 5 osvojenih mjesta uzela titulu ekipnog prvaka Podgorice. Nadamo se da će sljedeće godine učešće uzeti prvi, drugi i treći razredi. Liga osnovnih škola trajala je oko 2 mjeseca. Koliko su bili naporni treninzi? Kako ste se pripremali? Pa pripreme su počele od samog poziva za takmičenje. Na samim časovima fizičkog vaspitanja smo selektirali djecu za takmičenje. Direktor Tigran Dobršinić ima veliko razumijevanje za aktiv fizičkog vaspitanja, tako smo mu predložili u narednom periodu da kroz vannastavne aktivnosti i dan sporta organizujemo prvenstvo škole u plivanju kako bi još bolje selektirali djecu za takmičenje u plivanju. Hvala vam puno na svim odgovorima, želimo vam još više uspjeha. Hvala. A sada ćemo razgovarati sa talentovanim sportistima, đacima. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako se zoveš? Maša Bogović. Koliko dugo treniraš plivanje? Treniram već 2,5 godine. Šta ti se najviše dopada kod ovog sporta? Pa, dopada mi se što nađem puno drugara i interesantno. Utisci o takmičenju, kako je bilo? Prošlo je jako dobro, osvojila sam medalju. Uglavnom, bilo je lijepo, je li tako? Hvala ti puno, Maša. Hvala vama. Sada idemo do naredne takmičarke. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako se zoveš? Janja Drobnjak. Koliko dugo treniraš plivanje? 2,5 godine. Je li bilo naporno na takmičenju? Pa nije, bilo je baš dobro i zabavno. Hvala puno. Idemo dalje. Dobro jutro, predstavi nam se. Dobro jutro, ja sam Čarna Marković. Čarna, šta ti se najviše dopada kod plivanja i koliko dugo ga treniraš? Pa treniram ga 2 godine, a najviše mi se dopada to što je nekako i timski sport i volim da se takmičim. Utisci o takmičenju? Na takmičenju je bilo sve super. Šta kažu roditelji, jesu li ponosni? Roditelji su preponosni. Hvala puno, Čarna. Idemo i do narednog učenika. Dobro jutro. Dobro jutro, ja sam Ognjen Popović. Ognjene, koliko dugo treniraš plivanje? Treniram 2 godine. Šta ti se najviše dopada kod ovog sporta? Najviše mi se dopada pobjeda. Tako je, šta kažu majka i tata? Roditelji su ponosni. Sviđalo im se što sam osvojio barem nešto, to je to. Super, Ognjene. A sada idemo i do najstarijeg takmičara. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako se zoveš? Ja sam Andrej Duratović. Koliko dugo treniraš plivanje?
pa oko 6 godina. Dakle, 6 godina. Šta ti se najviše dopalo u ovom sportu? Možda dinamika? Pa prvo što je ovo dobro organizovan turnir i što su sve škole kolektivno došle da se takmiče i upoznali smo se međusobno svi zajedno. Roditelji, jesu li ponosni? Jesu. Hvala puno. Eto, možda u ovim đacima leži novi Janović, neka nova plivačica, vaterpolista. Toliko, Ana, za ovo uključenje u studiju.